סנימה. סנימה. סנימה כאילו. סנימה? סנימה? בנאזון זה ננס לי. דה לא יצא. Što napravila tim čo? A? Ja nekako zavzema, gledaj. Do some speed. Ej, Mario, te čekao sprede za te snima. Ima parče. Kada? Ajde. Da lečičko. Махнете му на камерата. Ajde, ajde. Da uzimam? Ne. Te snimam dva. Ne svaki. Kako snimaš? Tebe. Treba još jedan brand da maniš. Ajde. Kako? Bravo, vrata, to bi imaš napravljeno. Update ima, vrat, nul. Vrat, onaka, mnogo dobar mehanizam. Odimo? Da. Neka snima, celo vreme snima. A imam, vrat. A imaš GoPro? A, najs. Dobro. Ne ga vide? Ne. Vidiš po mene? Ne znam da li možem jaz da ripnem, goleme.
Оти главно е закочение, малце. Ей! Hey!